Predsednik Jeftić je u razgovoru sa čelnim ljudima rumske lokalne samouprave ocenio da je opština Ruma dobar primer kada je u pitanju transparentnost, te da stoga nije bilo dileme na koju se opštinu treba ugledati. Opština Ruma je, tako nam je, je dobar primer prakse vezano oko transparentnosti lokalne samouprave. Mi želimo da i opština Mali Zvornik tako bude i da budemo dostupni svim građanima opštine Mali Zvornik, tako da sve informacije koje opština Mali Zvornik ima, da one budu dostupne svim građanima opštine Mali Zvornik. I ja kao predsjednik opštine sam svestan da i ja na ovom mestu neću biti vječno i hoću sutra kao i građanin da dođem na šalter opštinski i da dobijem sve one informacije koje mi zakon dozvoljava. Fokus današnjeg razgovora je bio na informatoru o radu opštinske uprave, koji je ocenjen od strane nezavisnih institucija kao jedan od najboljih u Republici Srbiji, istakao je načelnik opštinske uprave opštine Ruma Dušan Ljubišić. Ljudi žele da im prenesemo ova naša iskustva koja imamo u praksi vezana za izradu samog informatora o radu i zaista sa jednim zadovoljstvom smo prihvatili ovu mobu i u jednom rekordnom roku smo zakazali sastanak koji će danas biti realizovan. Naravno, kao što je predsjednik opštine Mali Zvornik rekao, mi ćemo probati onaj privredni deo koji je vrlo aktivan u opštini Ruma danas da prezentujemo putem one prezentacije koju radimo kada nam dođu strani investitori, prosto da pokažemo na koji način smo mi tu u prethodne dve godine uspeli da privučemo investicije koje su danas u velikoj meri prisutne na teritoriji naše opštine i ja se nadam da će se ova saradnja nastaviti u budući. Ovome dodajmo podatak da su se obe strane saglasile da su privreda i ekonomsko povezivanje veoma važna tema. O tome će se tek razgovarati, zaključeno je danas u Rumi uz podsjećanje da je opština Mali Zvornik među 19 najsiromašnijih opština u Srbiji i da će im iskustva iz opštine Ruma biti od koristi.